Oblačnost iz severnih krajeva tokom noći proširit će se na veći deo zemlje, uslovljavajući kišu i pljuskove i pad temperature za 10 do 12 stepeni u odnosu na današnji dan. Sutra najviša dnevna od 9 do 17 stepeni. Sutra u Bačkoj i na jugoistoku zemlje do 20 litara kiše po metru kvadratnom. Utorak se očekuju obilnije padavine. U zapadnim i jugozapadnim delovima zemlje i do 60 litara kiše po metru kvadratnom. Na višim planinama padaće sneg. Sutra oblačno, hladno i vetrovito, mestimično s kišom. Krajem dana i tokom noći na planinama kiša će preći u sneg. Jutarnja temperatura od 8 do 14, najviša dnevna od 9 do 17 stepeni.